Kustos muzeja Ponišavlja Pirot Tatjana Karanović ističe da je do sada pristiglo 56 fotografija učesnika iz Pirota, Leskovca, Raške i Dimitrovgrada. Prednost će, kaže, imati fotografije učesnika koji su ispoštovali uslove konkursa. Jedino ograničenje u tome da su one u tom formatu, u digitalnom formatu koji je lako preneti na fotografiju, da tako kažem, i da budu u rezoluciji koja dozvoljava štampu dimenzije 40x30. Svakako da je akcenat na tom utisku, na toj nekoj, više je akcenat na sadržini, na nečemu što slika prenosi, nego na tehnici same fotografije. Fotografije treba poslati na mail Muzeja Ponišavlja, to je muzejpirot@gmail.com. Interesovanje za konkurs ne izostaje 17. godinu za redom. Fotografije koje su nam stizale i ranije, koje su uključivale objekte koji su pod zaštitom, a u lošem su stanju, samo znače da polako obraćamo pažnju i da nam svest ili savest ne dozvoljava da to tako prođe pored nas. I vremenom se to iskristalisalo tako da smo prihvatali i fotografije koje se odnose na malo šire shvaćenu ovu temu, da tako kažem, na ono što učesnici smatraju da treba sačuvati. Pritom uvijek je bio akcija na tome da se nekako na tim fotografijama vidi taj subjektivni odraz objektivne stvarnosti. Svi zainteresovani mogu učestvovati sa jednom ili više fotografija na konkursu koji je otvoren do 15. februara. Najbolje fotografije biće nagrađene sa 6, 4 i 3.000 dinara i izložene u prostoru stalne muzejske postavke. U nedelju 9. februara biće organizovan obilazak svih objekata koji su pod državnom zaštitom na prostoru grada. To će biti, znači, Muzej Ponišavlja kao spomenik kulture od izuzetnog značaja, jedini na teritoriji naše opštine. Zatim ćemo se podsjetiti kuće Božilovića na trgu ovdje pored nas, zatim Srpsko i Grčko vojničko groblje, zatim kuća Bela Mačka, pa onda spomenik oslobodiocima Pirota od Turaka na prostoru gdje je sada pijaca. Zatim ćemo proći nešto reći i o kući, zgradi apoteke Karla Skacela, zatim je tu Pazarska crkva, trougao dalje niz Danila Kiša do zgrade Galanteksa, zatim je tu gimnazija i naš zgrada suda i gradić je u toj celoj priči. Ja se nadam da ćemo napraviti jednu finu šetnju.